dobrodošli. Lajčak i Eskobar dolaze na Kosovo. Državni sekretar SAD Antony Blinken neće oklijevati da se direktno uključi u dijalog. Započeo je proces isplate za korisnike subvencija po programu direktnih plaćanja za 2022. godinu za svaku poljoprivrednu kulturu. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti. Informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Američki i evropski izaslanici za Zapadni Balkan i pregovore Kosova i Srbije Gabriel Eskobar i Miroslav Lajčak boravit će naredna dva dana na Kosovu i Srbiji. Njihova posjeta protiče u znaku napora da se postigne napredak sporazuma kojima bi se izbjegle tenzije na terenu, a koji je uslijedio nakon reagovanja Srbije na odluku vlade Kosova da primjeni reciprocitet o korištenju identifikacionih dokumenta i automobilske tablice. Očekuje se da će emisari SAD-a i Europske unije sastati sa liderima Kosova, premijerom Albinom Kurtijom i predsjednicom Vjosom Osmani. Eskobar će tokom današnjeg dana sastati i sa opozicijnim političkim predstavnicima Kosova, a sastanak će biti održan u rezidenciji američkog ambasadora na Kosovu Jeffrey Hovenjera. Pozivu su se odazvali glasnogovornici PDK, LDK i JAK. Glasnogovornik State Departmenta Ned Price istakao je da je državni sekretar SAD Antony Blinken neće oklijevati da se direktno uključi u razgovor sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom Kosova Albinom Kurtijem. Price je istakao da Sjedinjene Američke Države u partnerstvu sa Evropskom unijom ohrabruju Kosovo i Srbiju u pronalaženju rješenja u dijalogu te da su duboko angažirani kao posmatrači u dijalogu između Kosova i Srbije i ohrabruju obje strane da ga efikasno koriste. To je dijalog koji mi podržavamo i mislimo da je obaveza obje strane da iskoriste ovu priliku u najvećoj mjeri i unaprijede svoje diskusije u normalizaciji odnosa i međusobnom priznavanju, istakao je Price, dodajući da izaslanik SAD-a za dijalog Beograda i Prištine, Gabriel Eskobar, dolazi u Prištinu i Beograd kako bi dao podršku nastavku dijaloga. Eskobar je boravio u Briselu prethodne sedmice, a uskoro dolazi na Kosovo i u Srbiji da nastavi podršku dijalogu, izjavio je Price i dodao da će, ukoliko bude bilo potrebe za tim, sekretar Antony Blinken pozvati obje strane na razgovor. Ako smatramo da je angažman sekretara Blinkena preko telefona ili lično neophodan, kako bi se došlo do cilja, on neće oklijevati da vodi te razgovore, zaključio je Price. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je da ta zemlja ozbiljno pristupa pronalaženju rješenja za, kako je naveo, aktuelnu krizu izazvanu jednostranim potezima Prištine, a nakon sastanka sa američkim ambasadorom u Srbiji Christopherom Hillom u Beogradu. Kako se navodi u saopštenju iz ureda srbijanskog predsjednika Vučića, dvojica zvaničnika su razgovarali o situaciji u regiji, posebno nakon prošlonedeljne runde dijaloga Srbije i Kosova, kao i o bilateralnoj saradnji. Predsjednik Srbije, kako se navodi, pojasnio ambasadoru Hillu stavove Srbije koje zastupa u dijalogu sa Prištinom. On je dodao da Srbi koji žive na Kosovu traže formiranje zajednice srpskih opština, te je poručio, kako se navodi u saopštenju, da je važno da se Kosovo pridržava dogovora da kosovske specijalne snage mogu da pređu na sjever jedino u saglasnost NATO snaga i gradonačelnika četiri opštine u kojima žive Srbi. Sastanak sa američkim ambasadorom u Kosovu uslijedio je nakon što su razgovarali u Briselu 18. augusta između Vučića i premijera Kosova Albina Kurtija, a koji su završeni bez ikakvog dogovora. Predsjednik PDK Memlji Krasniči smatra da je vlada Kosova odustala od bilo kakvih ozbiljnih napora da pomogne Kosovu da se izbori sa ekonomskom krizom. Umjesto toga čini se da je vlada odlučna da pokrene informativnu kampanju kako bi obavijestila građane koliko će biti žestoka zima koja dolazi. Podaci za jul pokazuju da su cijene hrane na Kosovu bile 22,1% više u odnosu na isti period prethodne godine, dok su prihodi građana realno ostali isti kao prije, napisao je Krasniči na Facebooku, kritikujući vladu zbog nedjelovanja. U vrijeme kada se svi bave poskupljenjima, pred građanima Kosova je novi izazov. Restrikcije struje sredinom ljeta, naveo je Krasniči i dodao da nesnabdjevanje električnom energijom čak u ovom periodu predstavlja najblažu opomenu što možemo da očekujemo u narednim mjesecima, posebno u zimskoj sezoni. A u nedavno objavljenom indeksu inflacije, Svjetska banka je navela da je inflacija na Kosovu 19,2%,
a od zemlje u regionu najveća inflacija je, prema tom indeksu, u Crnoj Gori 21,1% i Sjevernoj Makedoniji 21,5%. Od aprila do jula 2022. godine inflacija hrane porasla je u skoro svim zemljama sa niskim i srednjim dohotkom. U međuvremenu, od 11. avgusta 2022. indeks poljoprivrednih cijena je za 1% veći nego prije dvije nedelje. U odnosu na prosjek januar 2021. godine indeksi cijena kukuruza i pšenice veći su za 20%, dok je indeks cijena pirinča niži za 16%, saopštila je Svjetska banka, prema čijim je podacima rat u Ukrajini promijenio globalne obrasce trgovine, proizvodnje i potrošnje dobara, podižući cijene na visoke nivoe do kraja 2024. godine, pogoršavajući nesigurnost cijena hrane i inflaciju. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i ruralnog razvoja započeo je proces isplate za korisnike subvencija po programu direktnih plaćanja za 2022. godinu za svaku poljoprivrednu kulturu. I poljoprivrednici Prizrenske opštine će i ove godine dobiti svoje subvencije. Iz opštinske uprave poljoprivrede u Prizrenu potvrdili su nam da je počela raspodjela subvencija za farmere koji se bave uzgojem žitarica, pčelarstvom, stočarstvom i uzgojem riba. Resorno ministarstvo na Kosovu je izdvojilo više od 5 miliona eura, dok će od 28.000 prijavljenih poljoprivrednika njih 4.000 dobiti ova sredstva. Nesi drejtori, kemi bërë thirrje për subvencionim. Mi kao uprava poljoprivrede u Prizrenu smo raspisali konkurs za subvencije prošle sedmice za sektor pčelarstva, zatim onima koji se bave stočarstvom, dok smo ove godine uključili u program i subvencije uzgajivače riba. Narednih dana će biti formirana komisija za pregled prijava farmera iz svih 74 sela koje pripadaju opštini Prizren. Mi kao uprava poljoprivrede ravnopravno dijelimo subvencije bez obzira na koju zajednicu je riječ. I svi su jednaki, ali prioritet je podrška manjinskim zajednicama. Azem Bilibani, službenik u sektoru poljoprivrede, ističe da je mali broj pripadnika ostalih zajednica koji su konkurisali za subvencije. On dodaje da bez obzira na kriterije koje je postavila vlada, veoma važno zajedničko djelovanje farmera. Mi smo recimo dali subvencije za košnice pšele po 5 evra. Međutim, imamo mi kriterijume, jer minimum 30 košnice treba da farmer posjeduje da bi on primio te subvencije. Dali smo 5 evra po ovcu, 5 evra po kozu, ali ima kriterijum koji je. Najmanje 30 ovce treba da ima da bi on učestvovao u subvencije. Iz opštinske uprave poljoprivrede kažu da su spremni da pomognu farmerima u svim aspektima, posebno poljoprivrednicima župe. Pošto su subvencije već dobili na ove godine, koliko, da li imate tačan broj? Svi su dobili. Znači, mi imamo spiskove koji su pčele, koji imaju ovce, krave, koji imaju koze, svi su to dobili. Znači, koji su opisni? Svi mi ih zovemo, da, svi su. Druga stvar, kažem, mi imamo projekte, recimo, konkretno sada, recimo, bunar za navodnjavanje. Znači, pogotovo naš kraj, župski kraj, je jako specifičan, jer to su teške mašine koje ne mogu da, nemaju pristup da dođu u teren. To je jedna. Druga stvar, imaju dosta kamenje. To nije zemljište kvalitetno kao u Ravnici. Znači, imamo plastenike. Niko nije zainteresovan. Mi smo, recimo, insistirali za maline, pošto su hteli da oni da se bave tim poslom. Objavili smo konkurs prošle godine, niko se nije javio. Ove godine nemamo? Pa nemamo kome da damo, niko nije zainteresovan. Međutim, farmeri iz bošnjačke i drugih nevećinskih zajednica kao jedan od problema slabog konkurisanja za grantove i subvencije vlade navode stroge kriterije koje ne mogu ispuniti jer svoju djelatnost uglavnom obavljaju samostalno, a ne preko zadruga. Nedavno je opština Priština omogućila malim preduzećima koji su u vlasništvu žena da 3 mjeseca mogu u centru grada da izlažu i prodaju svoje proizvode na centru Edituram u Prištini. Otvorena pijaca je prva ove vrste u Prištini i njena posebnost je da sve biznise vode žene, a čini ih preduzeća sa kreativnim idejama. Na pijaci se mogu pronaći tradicionalna odjeća, suveniri, modni aksesuari te razni pokloni. Među vlasnicima biznisa i Sevdije Ramadani iz Udružene žena Gore, koja je izložila tradicionalnu nošnju.
Opština Prištine je izdala konkurs, mi smo konkurirali i dodelili su nam ovaj kiosk. Tu ćemo da prodajemo naše proizvode i proizvode i moje koleginice Mire Canoli, ona radi bižuteriju, i još jedne organizacije iz Opolja, organizacija Rona. Tako reći, mi ćemo da sarađujemo, pošto treba ceo dan da se radi u kiosku, tu su naši proizvodi. Zahvaljujem opštini Prištine i javnoj službi Prištine što su nam omogućili da, i što su nam odobrili da radimo u ovom kiosku. Koje proizvode ovdje imate sada? Pa ovdje imamo sve ručne radove, antičke radove, ranije što se radilo, ćilime, nadstolnjake, stolnjake, jastuci, sve što je antički, antički što je najviše interesuje dijasporu i strance. A zašto baš u nekoliko puta čilim i antičke stvari? Odakle ta volja da radite ovakve stvari? Pa mi smo još od 2010. radimo ove stvari, izlazimo na panaire, selija nam je u Prištini i vidjeli smo da su i dijaspore, i Kosovari i sve nacije zainteresovane za ovakve stvari, pa nam je ideja nekako pošla za rukom i nastavili smo da radimo. Koliko su zainteresovani ljudi za ovakve stvari? No. Da li kupuju ovakve stvari? Mnogo, mnogo su zainteresovani. Pogotovo dijaspora leti u zimi kad dolaze na odmor, mnogo su zainteresovani. I dobro je to što je omladina zainteresovana i što ih interesuje koliko godina je, recimo, čilim star, gde je proizveden, kako je rađen. Sve više, što starije i starije proizvod imamo, to je više mu raste cena i više su zainteresovani ljudi da kupuju. Građani će imati mogućnost da u naredna 3 mjeseca obiđu, pogledaju i kupe izložene predmete biznisa, čiji su vlasnici žene. Na Kosovu sutra na oblake sa kišom mjestimice. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih 18 do maksimalnih 23 stupnjeva Celsjusa. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.